Te godine se desila udaja od Gujka Vasića. Njegova ćerka se udavala u Laktašima. Oni su organizovali trku, znači totalno pijani. Ovako započinje priču Aleksandra Đurović, majka Nikole Đurovića, koji je izgubio život u saobraćajnoj nesreći 21. avgusta 2011. godine na raskrsnici na Rakovačkim Barama. Đurovićeva tvrdi da je u sudaru u kome je nastradao njen sin učestvovao automobil u kome je bio lično tadašnji predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Imam pouzdanu informaciju što mi je čovjek rekao, ne smije da ide u javnost jer se boji. Kaže da je Dodik vidio sa strane, on je bio suvozač, a Čubri je bio vozač. Vidio je sa strane da izlazi auto i on je samo ružno opsovao, samo rekao koga je nagazio. Da je i Stanislav Čađo, tada ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske, bio učesnik sudara sa Mercedesom kabriolet crvene boje, Đurovićeva kaže da je shvatila nakon što je njen sin Nikola zbog zadobijenih povreda trebao biti prevezen u Beograd na Vojno-medicinsku akademiju. Kad sam pričala s tim prijateljem sa VMA da ću dovesti Nikolu, a kaže on meni, kaže pa znaš li ti ko je ovde? Pa rekao ko? Kaže Čađo. Otkud rekao Čađo? Pa kaže doveo ga Škrbić. Kako rekao Škrbić? A onda je Škrbić njemu, ja mislim, bukvalno oduzeo telefon iz ruke i počeo da priča sa mnom. Kaže, znate vi kakvu dijagnozu ima vaš sin? Rekao, znam. I da doktorca Ivanišević ne smije da ga operiše, navodno. Nekoliko dana kasnije, Aleksandri je javljeno da je Nikola preminuo. Od tada porodica zahtjeva istinu o njegovoj smrti. Kaže da je od početka sigurna da Nenad Radinković nije ubio njenog sina, a da je njegova nedavna izjava da će priznati sve samo potvrda toga. Ipak sumnja i u tu poruku. Ja mislim da je Radinković odlučio da odgovori zato što se boji za svoj život. E sad, pitanje je da li će on uspjeti to da progovori, da li će biti ubijen ili je to njegova fora da traži još para. On se jednostavno boji za svoj život. I sad zato kažem, a ne znam, hoće li on ostati živ, šta će ovi naši da urade, oni koji su krivi. Đurovićeva tvrdi da je Radinković morao da prihvati krivicu, ali da je i zbog toga bogato nagrađen. Tvrdi da je pored činjenice da je za njim bila raspisana Interpolova potjernica, stalno putovao po Evropi i vraćao se u Banja Luku, te da je aktuelna vlast to i takako znala.